Na Kopaoniku otpočeo 22. biznis forum. Premijer Vučić poručio da u financijama Srbija pokazuje napredak. Najveća mana nedostatak preduzetničkog duha i inicijative. Tužilaštvo za ratne zločine podiglo optužnicu protiv 5 bivših pripadnika oružanih snaga Republike Srpske zbog mučenja i ubistva 20 putnika iz voza u Štrpcima pre 22 godine. Bogoljub Karić zauzeo 19. mesto na tradicionalnoj listi dnevnih novina Blic 50 najmoćnijih Srba u svetu. Na Kopaoniku je danas počeo 22. biznis forum na kome će se u 3 dana okupiti više od 600 učesnika, političara, biznismena, bankara, diplomata kao i najeminentnijih domaćih ekonomskih eksperata. Premijer Aleksandar Vučić obratio se prisutnima rečima da je u odnosu na prethodnu godinu, kada je reč o javnim financijama, postignut napredak, ali da je najveća boljka s kojom Srbija mora da se suoči nedostatak preduzetničkog duha i inicijative. Podsjetivši da je u mandatu aktualne vlade doneto nekoliko modernih zakona u skladu sa evropskom praksom, Vučić je istakao i da je uprkos protivljenju dobrog dela društva vlada uspela da objasni da je to put napred za razvijeniju i moderniju Srbiju. Ovoga puta smo se opredelili za strategiju, ne za taktiku, opredelili smo se za ozbiljnu strategiju, za strategiju koja će doneti razvoj Srbije, ali koja će pre toga morati da donese rešenja problema u javnim financijama Srbije, dakle, zašto opet ne postoji veliki interes naših građana, jer ljudi kažu, i nedavno kada sam prolazio kroz istočnu Srbiju, jedan mi je seljak rekao, delimično s pravom, a šta to mene Vučiću briga, to te, ti kažeš javne financije, te državne financije, ako to ide preko mojih leđa. Nažalost, mi moramo da platimo račun neodgovorne politike koju smo dugo vodili. Ističući da ekonomska situacija jeste loša, ali ne onoliko teška koliko su svi predviđali, Vučić je ukazao na činjenicu da je ostvarena ušteda kada je reč o kapitalnim izdacima, naglasivši da je to loše. Kako je rekao, prošle godine je Srbija, pored svih teškoća sa elementarnim nepogodama, imala 1.300.000.000 spoljnih investicija, ali i naznačio da je loše to što nema domaćih investicija. Nama ostaje kao najveća boljka ne samo nedostatak novca ili nedovoljno učešće bankarskog sektora u finansiranju takvih aktivnosti, već nam je to nedostatak ideja i nedostatak preduzetničkog duha u Srbiji. Mi smo negde u međuvremenu izgubili taj preduzetnički duh, imamo veoma talentovanu naciju, imamo mnogo inteligentnih ljudi, ali nam se sav biznis oslanjao na državu, a privatna inicijativa je, ne mogu da kažem u potpunosti, ali dobrim delom u Srbiji nestala. Kapitalna ulaganja i ulaganja u infrastrukturu su jedini načini, zato polažemo nadu u prugu Beograd-Budimpešta ili projekat Beograd na vodi. Zapravo sve što bi moglo da doprinese našem pozitivnom rastu BDP-a u ovoj godini, istakao je premijer. Vučić je poručio da će vlada nastaviti i birati teži put, ali i time napraviti od Srbije normalnu i pristojnu zemlju, zdravu ekonomiju i do 2016. promeniti trajektoriju javnog duga. Guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković izjavila je da će ova godina za tu instituciju, Ministarstvo finansija i banke, biti ta u kojoj će se rešavati problem visokog udela nenaplativih kredita u Srbiji. Udeo nenaplativih kredita je visok, ali potencijalni gubici su u potpunosti pokriveni, poručila je guvernerka na Kopaonik Biznis forumu i dodala da je bankarski sektor visoko likvidan. Osnaživanje finansijskog sektora je, kako je navela, i jedan od bitnih stubova u programu MMF-a. Bilansi banaka će se procenjivati na način kako se to radi u Evropskoj uniji uz pomoć najboljih revizorskih kuća, a u interesu stabilnosti sistema u Srbiji, rekla je ona. Govoreći o reformama, Tabaković je navela da Srbija ima pred sobom samo dva izbora, da uspe ili da uspe. Znamo koje mere bi trebalo da preduzmemo i nemamo prostora da im nalazimo mane, zaključila je Tabaković.
Tužilaštvo za ratne zločine podiglo je optužnicu protiv pet bivših pripadnika oružanih snaga Republike Srpske zbog mučenja i ubistva 20 putnika iz voza u Štrpcima 1993. godine. Optužnica je podignuta protiv Gojka Lukića, Ljubiše Vasiljevića, Duška Vasiljevića, Jovana Lipovca i Dragane Đekić zbog opravdane sumnje da su kao saizvršioci počinili ratni zločin protiv civilnog stanovništva u mestima Štrpci, Prelovo i Mušići u Bosni i Hercegovini. Kako je navedeno u saopštenju tužilaštva pod komandom Milana Lukića u sastavu oružanih snaga Republike Srpske, pripadnici formacije Osvetnici, Višegradske brigade i drugi pripadnici Vojske Republike Srpske zajedno sa osuđenim Nebojšom Ranisavljevićem nečovečno su postupali, povređivali telesni integritet i učestvovali u vršenju ubistava prema civilnima nesrpske nacionalnosti. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da je istraga u vezi sa paljenjem ambasada 2008. godine završena i utvrđeno je da nisu preduzete sve radnje koje su bile moguće. Stefanović je rekao da je policija došla do podataka koje je predstavilo tužilaštvu i da će posle konsultacija sa tužilaštvom biti podignute krivične prijave zbog činjenja ili nečinjenja. Uskoro očekujem epilog istrage i mogu da kažem da je istragom utvrđeno da nisu preduzete sve radnje koje su bile moguće i da će zbog toga određeni koraci biti preduzeti, rekao je Stefanović. Bogoljub Karić, lider pokreta Snaga Srbije, našao se na 19. mestu velike tradicionalne serije dnevnih novina Blic, 50 najmoćnijih Srba u svetu. Osnivač BK Grupe već skoro 10 godina nije u Srbiji i sve njegove poslovne delatnosti vezane su za inostranstvo, pre svega Rusiju i Belorusiju. Njegove građevinske firme prisutni su, navodi Blic, takođe i u Iraku. Bogoljub Karić primio je prošle godine u Varšavi nagradu za životno delo koje mu je dodelila organizacija Grupe zemalja Centralne i Istočne Evrope za investiciona ulaganja, kao priznanje za njegov doprinos sektoru nekretnina u Istočnoj Evropi i međunarodne uspehe BK Grupe. Svrstavan je u gornjem delu liste 100 najbogatijih ljudi u Istočnoj i Centralnoj Evropi, a prema ovoj najnovijoj, Karić je zauzeo 19. poziciju među 50 najmoćnijih Srba na planeti. U Srbiji u sredu jutro uglavnom vedro i prohladno sa slabim mrazem, ponegde i sa maglom. Tokom dana biće suvo, povremeno i sa sunčanim intervalima. Posle podne i uveče u severozapadnim i zapadnim, a tokom noći i u ostalim predelima jače na oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, uveče u skretanju na istočni i severoistočni. Minimalna temperatura biće od minus 2 do 2 maksimalna dnevna, od 8 stepeni u severozapadnim do 15 u jugoistočnim predelima. I u Beogradu sutra jutro uglavnom vedro i prohladno, u delovima grada i sa maglom, tokom dana suvo, povremeno sa sunčanim intervalima, kasnije posle podne i uveče na oblačenje sa kišom. Minimalna temperatura biće 1, maksimalna dnevna 11 stepeni. O dnevnim vestima iz zemlje i sveta informišite se putem sajta bktvnews.com.